Poslanica Galatima, prva glava. Uvod. Pavle, apostol ne od ljudi, niti posredstvom nekog čovjeka, nego posredstvom Isusa Hrista i Boga Oca, koji ga je vaskrsao iz mrtvih, i sva braća koja su sa mnom, crkvama u Galatiji, blagodat vam i mir od Boga Oca našega i Gospoda Isusa Hrista, koji je dao samoga sebe za naše grehe, da nas izbavi iz sadašnjeg zlog sveta, po volji Boga i Oca našega, kome slava u sve vekove. Amin. Čudim se da se tako brzo odvraćate od onoga koji nas je pozvao Hristovom blagodaću na drugo evanđelje, koje nije drugo evanđelje, samo ima nekih koji vas zbunjuju i žele da izvrnu evanđelje o Hristu. Ali ako vam čak i mi ili anđeo sa neba propoveda evanđelje različito od onoga koje smo vam mi propovedali, neka bude proklet. Kao što smo prekazali i sad opet velim, ako vam ko propoveda evanđelje koje se razlikuje od onoga što ste primili, neka bude proklet. Da li ja sad ljude uveravam ili Boga, ili nastojim da ugodim ljudima? Kad bih još ljudima ugađao, Hristov služitelj ne bih bio. Bog je pozvao Pavla za apostola. Dajem vam naime na znanje, braćo, da evanđelje koje sam vam propovedao nije ljudsko, jer ga ne primih od čovjeka, niti sam od čovjeka bio poučen, nego otkrivenjem Isusa Hrista. Vi ste svakako čuli za moj nekadašnji način života u judejstvu, da sam preko mere gonio crkvu Božju i razarao je, pa sam u judejstvu prevazišao mnoge svoje vršnjake u svom narodu kao preterani revnitelj za svoja otačka predanja. Ali kada se svide onomu koji me je izabrao od utrobe moje matere i koji me je pozvao svojom blagodaću da otkrije svoga sina u meni, da ga ja objavim među mnogobošcima, nisam se odmah posavetavao sa ljudima, niti sam otišao gore u Jerusalim onima koji su pre mene bili apostoli, nego odoh u Arabiju, pa se opet vratih u Damask. Zatim, posle 3 godine, odoh gore u Jerusalim da upoznam Petra, te ostah kod njega 15 dana. A nekog drugog od apostola nisam video sem Jakova, brata gospodnjeg. Što vam pak pišem, evo pred Bogom govorim da ne lažem. Zato dođoh u krajeve Sirije i Kilikije, a Hristovim crkvama u Judeji bio sam lično nepoznat. One su samo slušale, naš nekadašnji gonilac sada propoveda veru koju je nekada rušio, te slavljahu Boga na meni.